U organizaciji radio televizije Kanalem i škole fudbala Vuk, a uz podršku Sportskog saveza opštine Paraćin i Sportskog centra Paraćin, predstavljamo turnir u fudbalu Kanalem 3x3 za učenike od 1. do 4. razreda osnovnih škola u opštini Paraćin. 8 najboljih ekipa borit će se u četvrtak 7. maja za prolaz u polufinale. Polufinalni i finalni susreti na programu su u subotu 9. maja. Utakmice za plasman bit će odigrane u Sportskom centru Paraćin. Kanalem 3x3. Pobedi za svoju školu. Za sebe, za tim, za školu.